Kada je reč o eventualnom održavanju protesta, ono što je izvjesno jeste da jednog velikog i organizovanog protesta na nivou cijele BiH neće biti, nego će biti organizovani na nivou kantona ukoliko se poljoprivrednici za to odluče. Međutim, njihova mišljenja su podijeljena. Jedni smatraju da ovo nije vrijeme za to jer je u toku sjetva, dok drugi smatraju da je vrijeme da se izađe na ulice. U svakom slučaju, dali su rok nadležnima do 31. marta da usvoje program posticaja za 2019. godinu, a nakon toga će biti poznato šta dalje. Zakonom je propisano da program posticaja mora biti usvojen u roku od 60 dana od usvajanja budžeta, iako je krajnji rok 22. april, poljoprivrednici se s tim ne slažu. Oni su mogli to već polako da pripreme, da imaju taj nacrt i kad je usvojen na Domu naroda, da ima gotovu stvar. Međutim, oni nisu to ništa radili. Bukvalno se igraju s poljoprivrednicima, testiraju živce. U kantonalnim udruženjima poljoprivrednika smatraju da treba raditi na objedinjavanju udruženja. I da tako bolje djelujemo i efikasnije da utičemo na vlast koja se polako okreće od svoga puka, koja nas razvlašćuje, obespravljuje. Poljoprivrednicima u Federaciji Bosne i Hercegovine na ime posticaja duguje se oko 8 miliona konvertibilnih maraka.